Crpne stanice Drenovac i Široka Bara počele su sa radom juče i u toku dana videće se efekti na poplavljenom području. Svi kapaciteti za crpljenje vode iz naselja su angažovani i rade danonoćno, ali su zbog toga učestali kvarovi na pumpama. Stručne ekipe u toku dana biće angažovane na iznalaženju rešenja za što brže pražnjenje vode iz naselja Orovača u Majeru, gde je ugroženo 120 domaćinstava kao u selima Orlickog basena, oko Cerskog obodnog kanala i na gradskom području. Na svim ugroženim lokacijama stručne službe Zavoda za javno zdravlje vrše pojačan epidemiološki nadzor. Kao opšta protiepidemijska mera, na području grada vršit će se i ponovna dezinfekcija ulica. Na ulascima od poplavljenih područja na putu Šabac-Obrenovac od naselja Letnjikovac i svuda gde naredi sanitarna inspekcija bit će postavljene dezobarijere za vozila. Sve škole na području Šapca danas su počele sa radom, osim hemijsko-tehnološke škole, čiji je podrum i prilaz bio poplavljen. Ova škola započeće proces nastave tek po odobrenju sanitarne inspekcije. Do daljnjeg neće raditi obdaništa. Štab za vanredne situacije Šapca obaveštava građane da je danas ponovo počela sa radom šinterska služba kako bi problem sa velikim brojem pasa lutalica bio rešen. Životinje su u grad stigle iz poplavljenih sela, agresivne su i gladne i građanima se savjetuje oprez. Čim vremenske prilike dozvole, bit će organizovano tretiranje komaraca iz aviona, a do tada uništavanje će se vršiti sa zemlje. Štab za vanredne situacije Šapca traži način da konačno počne odnošenje smeća na regionalnu sanitarnu deponiju u selu Jarak. Kako se gradom ne bi širili neprijatni mirisi, deo peska koji je služio za odbranu nasipa, bit će upotrebljen kako bi se bar delimično sanirala deponija na Dudari.